Za turizam Dječje bare su idealna destinacija koja ima veliki broj lepih predela u kojima dominira prirodni ambijent. Iako mnogo toga nedostaje, broj turista u zimskim mjesecima ove godine povećao se u odnosu na isti period prošle godine. Turisti ne zaobilaze ni Valjevo u odnosu na ono što može ponuditi, ipak ih je relativno malo. Ako posmatramo podatke o turistima i broju dolazaka turista na našu teritoriju Valjeva Dječje bara, primećujemo da postoje razlika odnosno na januar 2015. i januar 2016. Ako posmatramo identične mjesece, februar i mjesec 2016-15. godine, vidimo određene razlike. U Valjevu, recimo, je bilo 2800 turista u 2015. godini januaru mjesecu, dok je u 2016. blago povećanje od nekih 150 novih turista. Dječje bare inače imaju blagu i prijatnu klimu sa 239 dana bez vetra, 280 dana bez padavina, prosečne temperature vazduha u toku leta ne prelazi 22 stepena, dok su u zimi, kada ima dosta snežnih padavina, odlični uslovi za skijanje i boravak na snegu. Ako posmatramo Dječje bare, u 2015. godini bilo 2300 turista u januaru mjesecu, a u februaru 2100, znači nešto manje. A ako posmatramo februar 2016. odnosno 2015. godinu, vidimo da je broj turista skoro duplo veći. Pretpostavljene su to vremenske prilike i broj rekreativnih izlazaka dece utjecaju na to da bude duplo veći broj turista na Dječjim barama u periodu februara 2016. odnosno februara 2015. godine. Međutim, Dječje bare nisu jedina turistička destinacija koju Valjevo može ponuditi. Pored za sada malo zastupljenih ponuda za boravak na Valjevskim planinama, veliki broj posetilaca godišnje obiđe manastir Lelić, Ćelije, Jovanju i Pustinju. Brankovinu obiđe oko 30.000 ljudi godišnje, od kojih je i veliki broj đačkih ekskurzija. Posetioci koji dođu u Brankovinu nemaju mogućnost nikakve dodatnih usluga, a koje su i njihova potreba. Potrebu da obiđu nešto drugo, da se malo prošetaju, da sa nekom mjestu malo rekreiraju, i ona osnovna potreba koja se odnosi i na ishranu, a eventualno na smeštaj. Tako da faktički se posta Brankovini svodi na tih pola sata, sat, maksimum sat i po obilaska kompleksa i posle toga odlazak na neko drugo mesto. U principu Dječje bare je tako da koncipirano da najveći broj turista koji tamo odlaze su u principu deca na rekreativnoj nastavi. Na zavisnosti od vremenskih, kad oni imaju raspuste i kakva je situacija vremenskih prilika, to i diktira broj turista gore. Brankovina se ubraje među najstarija sela Valjevskog kraja, u srpsku istoriju ulazi tokom 18. veka vojevanjem kneza Alekse Nenadovića u Austro-Turskom ratu. Posle njegovog pogubljenja 1804. godine vojskom u ovom kraju komandovao je vojvoda Jakov Nenadović, a diplomatiju ustanika vodio Prota Matea. Oni i svi Nenadovići, do književnika i putopisca Čikaljube, počivaju uz Brankovinsku crkvu. U drugom delu porte je humka Desanke Maksimović, koja je ovdje prva slova sricala. Nedaleko je podignuta i replika kuće Nenadovića. Pre godinu dana, upravo usko se završava godinu dana, regulacioni plan za Brankovinu je konačno donet. Tako da je ta kočnica konačno, znači, otklonjena. Postoje mogućnosti daljeg razvoja Brankovine, ali sad pitanje na koji način. Gosti Valjeva u samom gradu uglavnom su usmereni na Narodni muzej, ali i Kulu Nenadović i Muselinov konak kao najstariju građevinu u Valjevu, podignutu u 18. veku, a u čijem su u podrumu bili zarobljeni Aleksa Nenadović i Ilija Birčanin. Tešnjar, kao autentična srpska čaršija iz perioda turske vladavine, atraktivna je u vreme tešnjarskih večeri u avgustu mesecu. Tešnjarske večeri, jedna, rekao bi, zaista i kvalitetna i značajna lepa gradska manifestacija, koja je svih ovih prethodnih godina na jedan pravi način afirmisala i promovisala kulturno-umetničke, turističke i sveukupne gradske potencijale našeg Valjeva i, ako mogu tako da kažem, postala jedan zaštitni znak našeg grada. 2006. godine osnovan je i Festival Duvan Čvaraka. Manifestacija se održava u oktobru i okuplja veliki broj posetilaca koji imaju priliku da vide kako se spremaju čvarci po recepturi staroj 200 godina, ali i da degustiraju ovaj jedinstveni proizvod koji je izum valjevskih mesara. Kao što vidite, najlepše mirišu, a i bit će najukusniji. Već smo sve prodali, spremamo drugu turu. Duvan čvarci su na kraju krajeva naš brend i treba da ostane tako, i sve što je naše treba
maksimalno propagirati, maksimalno prikazivati drugim ljudima i u Srbiji. Na neki način ih i popularišete, tako da možete i da smatrate da ste lideri ili da su oni vaši, a da svi ostali nekako pokušavaju da se udenu u tu priču. Prema podacima turističke organizacije Valjeva, tokom jednog dana trajanja festivala bude oko 10.000 posetilaca, zbog čega postoji inicijativa da festival traje nekoliko dana.